Članovima predsjedništva prezentirane su aktivnosti i stanje u oblastima koje pokrivaju Odbor za zaštitu ljudskih prava i sloboda, Odbor za međunarodnu saradnju, Odbor za jezik i pismo, Odbor za obrazovanje, Odbor za kulturu i Odbor za informiranje. Istaknuto je da u svim navedenim oblastima nadležne državne institucije nisu ispoštovale zakonske i ustavne obaveze prema bošnjačkoj nacionalnoj zajednici, te da je i dalje prisutna velika diskriminacija Bošnjaka na svim nivoima. Držanje Bošnjačkog nacionalnog vijeća u blokadi stvara mogućnost da se ovakva praksa državnih organa nastavi, ali hrabri činjenica da će približavanje Srbije članstvu u Evropsku uniju kroz dobijenu kandidaturu natjerati državni vrh da krene u suštinsko otklanjanje svih nepravdi prema Bošnjacima. Članovi predsjedništva i predsjednici odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća istakli su zadovoljstvo činjenicom da je Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru jedan od postavljenih uvjeta Evropskoj uniji za dobijanje akreditacije, jer to dokazuje da akreditaciona komisija svoj rad nije zasnivala na stručnosti već na političkoj osnovi. Bošnjačko nacionalno vijeće će u narednom periodu pojačati svoj angažman na polju crpljenja svih zakonskih i ustavnih odredbi koje vode ka stvaranju pozitivnog ambijenta, ali i na međunarodnom planu kako bi se stvorile garancije da prava Bošnjaka na svim nivoima budu usklađena sa evropskim standardima u suštinskom, a ne samo pravnom formalnom smislu.